Ovo je ništa drugo nego realizacija još jednog izbornog obećanja Demokratske partije socijalista, da budemo potpuno jasni i precizni. Ovo je obećanje koje je dao niko drugi do predsjednik naše partije Milo Đukanović, koji je ovaj program predstavio još uoči prethodnih izbora, baš ovdje u Nikšiću, u Tehnopolisu. I tada, kao i nakon svih naših izbornih obećanja koja smo realizovali, javili su se po već ustaljenom modelu zlonamjerni glasovi iz naše političke konkurencije, kako je to neko novo prazno obećanje, kako od toga neće biti ništa. Nažalost, po njih, a srećom po sve dobronamjerne Nikšićane, posebno po mlade ljude, opet, kao i svaki put do sada, nisu bili u pravu. Dakle, evo danas donosimo odluku, opština obezbijedila značajna sredstva u svom budžetu, očekujemo zaista i ja s ovog mjesta pozivam sve privrednike u Nikšiću da se uključe, da budu maksimalno odgovorni, da iskoriste ovu jedinstvenu šansu da za relativno mali novac dobiju školovane ljude koje će imati priliku da u 12 mjeseci obuče i da nakon toga obogate svoje biznise i oplemene sa zaista kvalitetnim školovanim kadrom. Kada je predsjednik opštine, kada je stupao prvi put na čelo opštine, rekao da će stabilizovati finansijsku situaciju, da će doći da neki projekti koji nisu došli. Danas je došla situacija da opština Nikšić može da izađe u susret i da sama pomogne ljudima u zapošljavanju. Niko nije, Demokratska partija socijalista, sve ono što je obećala će i završiti. Dovoljan pokazatelj da je Nikšić kao grad i kao privreda stabilizovan, da je Nikšić grad u koji se ostaje i u koji se živi i koje daje šansu mladim ljudima da steknu svoje obrazovanje i znanje i da mogu da nastave svoj budući život u ovoj sredini. I konačno poruka da na sve ove opstrukcije koje imamo ovih dana, kako je kolega Marko rekao, od opozicije i koji nas pozivaju na nekakve proteste, najčešće u večernjim satima lijepeći nam koverte sa lažnim eurima na vratima, sa porukom ne bojte se, gotovi je. Ja im poručujem sa ove pozornice danas da oni ne treba da šalju poruke našoj omladini, jer naša omladina se nikoga ne boji i ničega ne plaši i nema razloga za to, već veoma smjelo ide naprijed, a rezultat toga je da oni znaju šta rade, da vjeruju nama koji im propagiramo politiku Demokratske partije socijalista i ljudima koji vode ovaj grad, i vjerujte mi da ovih dana sve više omladine dolazi u prostorije Demokratske partije socijalista za učlanjenje, a o tome ćete vjerovatno imati brzo i konačan izvještaj.